Zahvaljujući projektu koji je finansirala Svjetska banka, a sprovelo resorno republičko ministarstvo, u Zvorniku su krajem prošle godine završena dva značajna projekta. Rekonstruisana je osnovna škola Sveti Sava i opšta bolnica, za što je izdvojeno 2.300.000 maraka. Ova dva objekta danas su obišli ministarka Srebrenka Golić i predstavnici Svjetske banke i uvjerili se u kvalitet urađenog. U okviru projekta Zvornička osnovna škola Sveti Sava u potpunosti je rekonstruisana na radost učenika, učitelja i nastavnika. Smanjenje i ušteda energije, to je glavni cilj i stvaranje boljih i optimalnijih uslova za rad. Višegodišnji infrastrukturni problemi prošlo su i za Zvorničku bolnicu. Urađena je kompletna rekonstrukcija spoljne fasade i bravarije, odnosno spoljne stolarije i bravarije, kao i rekonstrukcija fasade, kako spoljne, tako i krovne. Kompletna grejna tijela su zamijenjena i rekonstruisana. Između ostalog, dva rekonstruisana objekta ostvarit će do 60% uštedu energije. Drago mi je što zajedno sa šefom kancelarije, odnosno direktorom za Bosnu i Hercegovinu Svjetske banke, mogu konstatovati u reviziji da je sve urađeno onako kako je Svjetska banka od nas zahtijevala, tražila, transparentno, dobro urađeni radovi. Očekujemo još ovakvih projekata, očekujemo da u godinama koje su pred nama Svjetska banka omogući neku povoljnu kreditnu liniju, da i svi naši stambeni objekti, da se podigne njihova energetska efikasnost. U Zvorničkoj aluminiji izgrađena je stanica za komprimovani prirodni gas, jer je to energetsko gorivo budućnosti. Svi oni koji imaju potrebe za gasom moći će odavde dobijati, jer mi smo već naručili, imamo 12 trailera spremnih koji mogu odmah da voze gas na odredišta. Zvornik je jedan od lidera u Srpskoj kada je energetska efikasnost u pitanju.